evo nas u školi nogometa Perfekt u Hrgovima. Tu smo kako bi porazgovarali sa trenerom i predsjednikom ove škole i naravno sa razigranim dječacima koji ovdje svakodnevno treniraju, odnosno kako bismo vam predstavili školu nogometa. U nastavku ćemo saznati nešto više o Perfektu, kao i to da li u bliskoj budućnosti planiraju da uvedu neke novine. Pa krenite sa mnom. Škola nogometa Perfekt je osnovana 2015. godine. Već 6 godina uspješno opstajemo u društvu sportskih klubova. Iako je teško u ovakvim uslovima u kakvim jesmo održavati jednu školu nogometa, nama uspijeva uz pomoć roditelja koji su najzaslužniji za uspjeh ove naše škole i drago mi je da predstavljamo Srebrenik u jednom lijepom svjetlu. Na ideju sam došao tako što sam odlučio da prestanem sa radom u fudbalskom klubu Gradina gdje sam bio trener predpionira. Imali smo nekih nesuglasica vezano za omladinski pogon, tako da nisam se nalazio u tom sistemu u kojem se radilo i krenuo sam sa privatnom školom nogometa u kojoj sam opstao do 2021. godine. Pa ovako, prije svega moram reći da škola nogometa Perfekt okuplja velik broj polaznika od 2007. do 2015. godišta. Imamo formirano gotovo sve selekcije. U selekciji pionira i predpionira ove godine, znači imamo po neki 15 igrača koji će da učestvuju u kvalitetnoj ligi pionira i predpionira. Mislim da je to najveći iskorak u našoj školi od ove godine. Dosta smo se takmičili u drugoj grupi gdje smo bili onaj apsolutni šampioni u kategoriji pionira i predpionira. Od ove sezone odlučili smo da učestvujemo u malo jačoj ligi, pa nadam se da ćemo i u toj ligi ostvarivati određene uspjehe. Mislim da naši rezultati dovoljno toga govore. Za ovih 6 godina učestvovali smo na mnogobrojnim regionalnim turnirima i međunarodnim. Osim toga, održavamo i svoj ljetni turnir ovdje na našem terenu. Teren nam ispunjava sve uslove koji su potrebni za razvoj mladog sportiste, tako da po meni uslovi su veoma bitni za razvoj fudbalera. Veoma je bitno da imate dobar teren, dobre uslove, dobre lopte i sve ostalo što treba da prati jedan dobar trening. Kažete nam sad i sami da ste učestvovali na mnogobrojnim turnirima. Je li planirate da to pređe u neku tradiciju? Pa ovako, znate kako. Naš turnir traje već nekih 7 godina, pa mislim da ga možemo već nazvati tradicionalnim zato što održavamo se dosta dobro. Mislim da je taj naš ljetni turnir škole nogometa Perfekt jedan od prepoznatljivih ovdje na regiji. Svi nam se rado odazovu, tako da smo i ove godine okupili nekih 60 ekipa u svim kategorijama takmičenja. Kao škola ostvarili smo izuzetno dobre rezultate na našem turniru. Osim našeg turnira, znači, gledamo da učestvujemo na svim turnirima koji su nam ovdje malo bliže. Znate kako i financijska sredstva koliko nam dozvoljavaju, jer ne možemo opteretiti roditelje, moramo dobro da pazimo u toku mjeseca na koje turnire idemo i sa kojim selekcijama. Dobro, često ste učestvovali na turnirima u drugim gradovima, je li postoji neki grad koji je onako vama ostao u najljepšem sjećanju? Pa znate kako, učestvovali smo, moram reći da sam nekako veliki uspjeh sam ostvario sa predpionirima Gradine na turniru u Sarajevu 2000, mislim da je to bila 2013. godina.
među mnogobrojnim ekipama iz Europe i susjedstva i naših ekipa iz države ostvarili smo veliki uspjeh i osvojili smo prvo mjesto u kategoriji 2001. godište. Znači, onako, to mi je ostao upečatljiv turnir, poslije toga onaj stvarno mnogobrojni turniri, mnogobrojne utakmice, tako da svaki turnir ima svoju draž. Iako nekad ne osvojimo neki pehar ili medalju, onaj, veoma je bitno da djeca učestvuju i turniri su za razvijanje mladih sportista veoma bitni. Znači, takmičenja su neophodna da bi dijete napredovalo, bez toga teško se može napredovati. Već 6 godina je iza vas, što svakako nije malo, i vjerujemo da je tokom treninga ili prije ili poslije treninga bilo nekih anegdota sa mališanima, pa možete li nam ispričati neku? Pa znate kako, ne mogu jednu, trebalo bi sat vremena da se priča o anegdotama mališana. Stvarno, na svakom treningu zasmijemo se nekom lijepom potezu ili nekoj nesmotrenosti, jer to je normalno kod mlađih uzrasta, tako da i roditeljima i nama izmami onaj osmijeh i to je sve normalno. Zato je draž nogometa još veća u omladinskom pogonu. Znate kako, ja moram naglasiti da treneri u omladinskim pogonima su rudari. Mi stvaramo gotov proizvod. Znate kako, imate trenere koji stvaraju igrače i imate trenere koji onaj dobiju gotov proizvod. Znači, to je neka druga priča. Moram spomenuti da je izuzetno teško nama trenerima koji izvedemo jednu generaciju, znači kroz nekih 3, 4 ili 5 godina i poslije toga igrači nastaju u nekom drugom klubu. To je osjećati se i ponosno i tužno. Zašto? Zato što se rastajete sa jednim dječakom kojeg ste trenirali 3, 4 ili 5 godina i nisu to onaj neke lagane situacije. Međutim, morate znati da je to sve normalno, posebno za nas trenere koji radimo takav dio posla. Planirate li u školu nogometa u nekoj bližoj budućnosti uvesti i neke novine? Pa znate kako. Imamo takmičare, pionire i predpionire koji se od ove godine takmiče u kvalitetnoj ligi Tuzlanskog kantona. U narednom periodu vidjet ćemo, ako nam uslovi budu dozvoljavali, da osnujemo i ekipu kadeta koji bi se takmičili u samostalnoj ligi kadeta Tuzlanskog kantona. To je pred nama. Rekao sam da smo napravili veliki iskorak ove godine zato što ćemo se takmičiti u kvalitetnoj ligi gdje učestvuju većinom naši gradovi, znači OFK Gradna Srebrenik, NK Zvijezda Gradačac, Sloboda Tuzla, HNK Orašje, Radnički Lukavac, Bratstvo Gračanica. I među svim tim velikanima nalazimo se i mi. Za nas je to veliki uspjeh. Naša škola je relativno mlada, znači nekih 6 godina postojanja. Tako da možemo biti sretni i zadovoljni što smo ostvarili taj uspjeh za ovih 6 godina. Ima li interesovanja kad su djevojčice u pitanju da se upišu u školu nogometa? Svakako. U našoj školi imamo preko 10 djevojčica koje treniraju raznih uzrasta. Drago mi je što te djevojčice isto mogu da učestvuju u ligi pionira i predpionira, znači takmičari su. Drago mi je što se curice i dječaci izuzetno dobro slažu, s tim nemamo apsolutno nikakvih problema, prihvaćene su kao i svi ostali dječaci i drago mi je što smo napravili onaj takvu uspješnu saradnju i sa curicama. Hvala vam puno na razgovoru i želimo vam puno uspjeha. Hvala vama što ste došli i drago mi je što ste posjetili naš mali klub. Možeš li nam se predstaviti? Ja sam Ajsel Karnović i treniram u ovoj školi oko godinu dana.
odakle dolaziš? Dolazim iz Srebrenika. Je li imaš neki drugi hobi pored fudbala? Pa nemam, škola i obaveza. A jesi li upoznao neke nove drugare od kako si otu? I s kojima se družim, evo, i čak i najbolje i s kojima se stalno družimo. Je li imaš možda nekog uzora u fudbalu pa težiš da budeš kao on? Pa, Edin Džeko najviše. Ja sam Jugović Anel, dolazim iz škole nogometa Perfekt, treniram već 6 godina. Odakle dolaziš? Ormanca. Je li ti lijepo ovdje? Jest. Je li imaš još neki hobi pored fudbala? Samo škola. Je li imaš nekog uzora u fudbalu i želiš da budeš poput njega? Ima. Možemo znati ko je to? Ronaldinho. Svaka čast, hvala ti puno. Ja sam Aldin Glotić i dolazim iz Dubokog Potoka, treniram u školi nogometa Perfekt. E, je li ti lijepo ovdje, je li uživaš na treninzima? Ja sam ipak novi, ali sviđa mi se okruženje i društvo. Jesi li upoznao neke nove drugare od kako si ovdje? Da, i poznao sam i starijih, ima starijih drugova i novih. I družite li se mimo treninga? Da. Je li imaš neki hobi pored fudbala? Ne, samo škola. Dragi roditelji, imali ste priliku da vidite kako je ovdje, kao i mi, pa ukoliko bi vaša djeca željela da treniraju fudbal, evo idealne prilike i idealnog mjesta za to i mjesta naravno na koje ste svi dobrodošli. Dječaci, dođite da upoznate novo društvo iz gradova širom Bosne i Hercegovine i da naučite mnoge vještine u fudbalu. Mi smo uživali u razgovoru sa trenerom i našim mladim fudbalerima, a nadam se da ste uživali i vi. Do neke naredne priče, šaljem vam puno pozdrava. Thank you.